Dobar dan, pratite Vijesti Plus. Jutros je u Sarajevu došlo do pucnjave u kojoj je teške tjelesne povrede zadobila jedna osoba. Povrede je zadobio muškarac M.A., a na njega je pucala ženska osoba inicijala Š.A., nakon čega je lišena slobode. Ranjeni muškarac je prevezen na kliniku za urgentnu medicinu Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu, gdje mu je ukazana pomoć. A na požarištima na području Trebinja jutros je stanje bolje nego prethodnih dana jer je vjetar oslabio, ali je i dalje najteža situacija prema ljubomirskim selima. Iz pravca sela Šćenica i Pijavice, rekao je načelnik Trebinjskog štaba civilne zaštite Mirko Ćurić, nakon dejstvovanja helikoptera znatno je bolja situacija i na požarištu na planinskom uzvišenju Leotar, a pod kontrolom je i požar na Dužima. U požarima na području opštine Trebinje proteklih dana izgorjelo je više od 2000 hektara mješovite šume. Dom naroda parlamenta federacije sutra će sa više od 2/3 glasova donijeti odluku kojim se od Ustavnog suda traži smjena predsjednika federacije Živka Budimira, a koja će u ponedjeljak biti formalno predana. Kažu za tako nešto, po zakonu dovoljna im je odluka samo jednog doma. Drugi dom parlamenta je odlučan da u jedinstvu koalicijskog stava nove parlamentarne većine obezbijedi sve uslove da se sprovedu odluke. U ovom trenutku smo procijenili da zakonodavna rješenja ne traže to. Ukoliko Ustavni sud bude smatrao da treba i stav drugog doma, to će biti obezbijeđeno. Potvrđivanje odluke predsjedavajućeg Vijeća ministara Bosne i Hercegovine o smjeni ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine, ministra odbrane Bosne i Hercegovine i zamjenika ministra financija i trezora Bosne i Hercegovine jedna je od predviđenih tačaka dnevnog reda sjednice Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine zakazane za danas. Predsjedavajući Vijeća ministara BiH Vjekoslav Bevanda donio je odluku kojom se smjenjuju s dužnosti ministri sigurnosti Sadik Ahmetović i odbrane Muhamed Ibrahimović, te zamjenik ministra financija i trezora Fuad Kasumović, svi iz SDA. Zastupnički dom Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine je početkom jula potvrdio ovu odluku, a da bi stupila na snagu treba da je potvrdi i Dom naroda državnog parlamenta. Ako se SDA odluči da blokira današnje zasjedanje Doma naroda Parlamentarne skupštine BiH, onda treba prestati pričati o interesima države i naroda, izjavio je predsjedavajući Vijeća ministara Vjekoslav Bevanda. Iako opstrukcije koje dolaze iz SDA do sada nisu nanijele veliku štetu, Bevanda kaže da one ipak otežavaju i usporavaju rad Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. O tome govori i činjenica da se uopće govori o blokadama, umjesto da se okrene briselskoj mapi puta, koja je, kako kaže, prihvaćena i koju treba ispuniti da bi Bosna i Hercegovina do kraja godine dobila kredibilnu aplikaciju za članstvo u EU. Predstavnički dom Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine bi na sjednici zakazanoj za danas trebalo da razmatra prijedlog zakona o sukobu interesa u institucijama vlasti Bosne i Hercegovine. Ustavno-pravna komisija predstavničkog doma je većinom glasova podržala predloženi zakon uz nekoliko usvojenih amandmana. U prvom čitanju bi trebali biti razmatrani prijedlozi zakona o izmjenama i dopunama, zakona o kretanju i boravku stranaca i azilu, te zakona o ministarstvima i drugim organima uprave Bosne i Hercegovine koje je predložilo Vijeće ministara BiH. Fiskalni savjeti Bosne i Hercegovine i delegacija MMF-a usaglasili su tokom pregovora skoro sve detalje u vezi sa novim stand-by aranžmanom, što će, ukoliko Washington da zeleno svjetlo, omogućiti da u petak 20. jula bude potpisano usaglašeno pismo namjere Bosne i Hercegovine prema MMF-u, izjavio je predsjednik vlade Republike Srpske Aleksandar Džombić. Prema njegovim riječima, MMF nudi Bosni i Hercegovini kreditni aranžman u iznosu od oko 260 miliona maraka za Republiku Srpsku, dok će za Federaciju Bosne i Hercegovine visina kredita dostići nešto viši iznos. Džombić je napomenuo da će kreditni aranžman biti ugovoren na 2 godine, uz mogućnost da se proširi za još 1 godinu, ukoliko se zato ukaže potreba i ako se ispune svi uslovi iz pisma namjere. Nakon što je sa predstavnicima Sindikata granične policije Bosne i Hercegovine pregovarački tim Vijeća ministara BiH prekinuo pregovore, Sindikat granične policije će uskoro sazvati štrajkački odbor gdje će se odlučiti o daljim koracima koji će biti vrlo brzo poznati javnosti, rekao je potpredsjednik Sindikata granične policije Bosne i Hercegovine Svevlad Hofman. Vlast nas ignoriše i mislim da štrajk koji traje skoro 3 mjeseca apsolutno ne smeta najodgovornijim nosiocima izvršne vlasti, ministrima i predsjedavajućem Vijeću ministara, kazao je Hofman.
Istakao je da se trenutno na graničnim prijelazima čeka od 30 do 40 minuta i da bi intenziviranje štrajka moglo pogoršati stanje. Najmanje 6 osoba je poginulo, a 33 ih je ranjeno u napadu na autobus u kojem su bili izraelski turisti. Incident se dogodio na međunarodnom aerodromu Sarafovo u bugarskom gradu Burgasu. Tri autobusa su se zapalila nakon eksplozije na parkingu. Prema izjavama očevidaca, eksplozija je odjeknula neposredno po ukrcavanju putnika u autobus. Bugarsko ministarstvo unutrašnjih poslova eksploziju je okarakterisalo kao teroristički napad. Autobus je bio krcat mladim Izraelcima, a izraelski premijer Benjamin Netanyahu za eksploziju je okrivio Iran. Iran je odbacio optužbe, bilo kakvu umješanost u ovaj incident. Identitet počinioca nije poznat, ali je kod tijela osumnjičenog teroriste pronađen lažni američki pasoš izdat u saveznoj državi Michigan. Više od 200 osoba, uglavnom civila, ubijeno je u sukobima u Siriji, od čega 38 u Damasku. Pobunjenici su saopćili u ponedjeljak da su pokrenuli borbu za oslobađanje Damaska, gdje su ušli prvi put od početka pobune. Najmanje 200 osoba je ubijeno u represiji borbama širom zemlje, saopćio je Sirijski observatorij za ljudska prava. Najteži bilans je zabilježen u Damasku, gdje je ubijeno 76 osoba. I pored represije, narodna pobuna se militarizirala tokom mjeseci i zemlja je izložena oružanom krvavom sukobu, kojeg je Međunarodni odbor Crvenog krsta ocijenio kao građanski rat. Jedna osoba je poginula, 40 je povrijeđeno u sukobima radnika njihovih nadređenih u indijskoj fabrici automobila u blizini New Delhija. U saopštenju fabrike se navodi da su radnici zapalili fabriku, provalili u kancelarije i oštetili instalacije. Sukobi su počeli jučer ujutro kada je radnik udario jednog od nadređenih. Uhapšeno je 80 radnika, a proizvodnja je prekinuta. Prekid proizvodnje biće dodatni udarac za ovu fabriku u kojoj je u 2011. i 2012. godini imala skoro 30% manje prihoda. Spasioci su pronašli 31 tijelo utopljenika, više od 100 se i dalje vodi kao nestalo, nakon što je potonuo tanzanijski trajekt u blizini Zanzibara u Indijskom okeanu. Spašeno je 149 putnika od 290 koliko ih je bilo na brodu. Trajekt je upao u teškoće zbog jakih vjetrova, a tačan uzrok nesreće nije poznat. U nastavku vijesti iz sporta, nogometaši Željezničara poraženi su u prvom susretu drugog pretkola Lige prvaka od slovenačkog predstavnika Maribora sa 4:1 na stadionu Ljudski vrt. Plavi su u prvih 45 minuta imali prednost od 1:0 i bili bolji rival, međutim u nastavku susreta Mariborčani su postigli 4 pogotka. Našem prvaku će u revanš susretu trebati pobjeda sa 3 pogotka, razlike što i nije nemoguća misija. A prve susrete drugog pretkola Evropske lige večeras igraju Sarajevo i Široki Brijeg. Bordeaux tim gostuje u Sofiji, ekipi Levskog, a bugarski predstavnik je apsolutni favorit, dok Široki na Pecari dočekuje irskog predstavnika St. Patrika. Tim Širokog Brijega priželjkuje da već u prvom meču riješi pitanje plasmana u treće pretkolo. Upoznati smo s njima i njihovom kvalitetom, vjerovatno koliko i oni o nama. To su dvije ekipe koje su u svojim prvenstvima zaslužile ulazak u Europu i ova prva utakmica je sigurno i za njih kao i za nas nepoznanca. No sigurno je da Široki Brijeg dočekuje spremno i ovu utakmicu i ovoga protivnika. Očekujem našu kvalitetnu igru i pobjedu.